Ispred Kapije 1 kompanije Tigar Tires zaposleni članovi sindikata Nezavisnost organizovali su protestni skup. Članovi ovog sindikata iskoristili su svoje zakonsko pravo da izraze nezadovoljstvo neuspelim pregovorima sa rukovodstvom, kaže Goran Jovanović, glavni poverenik sindikata Nezavisnost Tigar Tiresa, i dodaje da su svoje zahteve definisali kroz 4 tačke. Nijedna tačka nije usvojena od strane poslodavca. Dobili smo i odobrenje centrale za štrajk u januaru, koji će, nadam se, do kog nadamo se neće doći, ali sve zavisi od fleksibilnosti rukovodstva. Znači, naši zahtjevi su sledeći: 15.000 povećanje plate, koliko god zvučalo čudno to ljudima, svi misle da radnici Tigar Tires imaju velike plate. Članovi našeg sindikata za novembar mesec prosek plata 65.000 dinara za verižni rad. Znači, prosek plata u Tigar Tiresu je 90.000, pritom rukovodstvo tvrdi da smo mi preplaćeni 37%. U ovom trenutku to bi značilo da naše plate treba valjda da budu 40.000 dinara. Druga stvar i glavna stvar je loš kolektivni ugovor, loš za radnike. Mi smatramo da je loš, predložit ćemo novi kolektivni ugovor. Naše primedbe su prihvaćene, ali da li će biti uveden u novi kolektivni ugovor, vidjet ćemo. Skoro 500 članova traži izmjena kolektivnog ugovora. Kolektivni ugovor je izvor nezadovoljstva i izvor mnogih nesuglasica sa rukovodstvom. Nadamo se da će biti dovoljno zreli da prihvate. Jovanović kao opasnost vidi i odlazak radnika Tiresa u druge gumarske kompanije koje su svoje proizvodne pogone pokrenule u Srbiji. 670 ljudi iz Pirota se prijavilo nezvanično za rad u toj Tiresu i Linglongu. Zamislite da 500 ljudi sa svojim porodicama se odseli iz Pirota i ode. A već su počeli, pre svega stručni kadar, da napuštaju Tigar Tires i ovaj grad. Znači, mi se ovde borimo ne samo za nas, za radnička prava, za veće plate, bolje uslove rada, borimo se i za ovaj grad, da bi ljudi ostali ovde da rade i da bi ova kompanija radila i živjela do daljnjeg. Dalji koraci, normalno, uputili smo i pismo centrali. Nažalost, odgovor je kasno stigao u četvrtak uveče, mole nas na dalje pregovore. Pregovori, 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 to je to. Mi izražavamo ovde ovako prvi korak i prvo definisanje, slušamo bazu. Jovanović kaže da je upućen poziv i drugom sindikatu ovoj kompaniji koji nije želao da se priključi ovom protestnom okupljanju, smatra njihove zahteve preblagim i dodaje da žele da se više ne umanjuje kupovna moć radnika jer bi to ugrozilo egzistenciju radnika. Jovanović kaže da ovako izražavaju negodovanje, a da eventualni štrajk zavisi od poslodavca. Sindikat Nezavisnost formiran je januara ove godine i broji oko 500 članova. Odnos kompanije sa sindikatima je konstruktivan i orijentisan ka dijalogu u dugoročnoj saradnji na dobrobit svih radnika fabrike, navodi se u saopštenju kompanije Tigar Tires. U kontaktu smo sa sindikatima i zaposlenima, otvoreni za razgovore i, kao i uvek, podstičemo pravi društveni dijalog uz poštovanje i razumevanje, otvorenu i transparentnu komunikaciju, navodi se u saopštenju Tigar Tiresa.